pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na najfrekventnijim putnim pravcima i autoputevima nema zastoja, s obzirom da je početak radne nedelje, pojačan saobraćaj očekuje nas na gradskim saobraćajnicama. Povremeno kratkotrajni pljuskovi ili slaba kiša koji su za danas najavljeni biće uzrok mestimično vlažnih ili mokrih kolovoza. Zato je potrebna veća opreznost za volanom, posebno na deonicama gde je zbog radova izmenjen saobraćaj i gde može dolaziti i do kraćih čekanja. Sledi blok informacija o radovima koje su nam dostavljene iz javnog preduzeća Putevi Srbije. Produženo je izvođenje radova na deonici Golo Brdo hidroelektrana Đerdap. U periodu od 7 do 17 časova saobraćaj se odvija jednom trakom uz neizmenično propuštanje vozila. U istom vremenskom intervalu izvode se radovi u ulici Kapetana Mišu u Donjem Milanovcu i saobraćaj se i na ovoj deonici odvija neizmeničnim propuštanjem vozila. Dalje prema Negotinu možete očekivati radove na deonici Porečki most Klokočevac i Rudna glava Klokočevac, a gde se vozila također neizmenično propuštaju. Na više deonice između Negotina i Zaječara možete očekivati usporenu vožnju jer se i dalje izvode radovi zbog kojih je režim saobraćaja izmenjen. Ukoliko putujete od Zaječara ka Knjaževcu, na više mesta saobraćaj je regulisan semaforskom signalizacijom. Sporu vožnju treba očekivati i na deonici ukrštanja autoputeva kod Bubanj potoka, jer se saobraćaj u smeru ka Nišu odvija preticajnim trakama oba smera, dok se vozila u pravcu Beograda kreću zaustavnom i voznom trakom. Međutim, zatvoren je prolaz podvožnjakom ispod autoputa, pa se vozači saobilaznice u smeru ka Beogradu upućuju na petlju Tranšped. Na naplatnim stanicama nema zadržavanja vozila, slično je i na putničkim terminalima naših graničnih prelaza, a gde prema posljednjim podacima Uprave granične policije nema čekanja. Na teretnim terminalima zadržavanja su u intervalu od 90 do 180 minuta. I na kraju podsjećamo da na našem sajtu amss.org.rs u novom 10. izdanju digitalnog magazina Automotorevija, namenjenog svim vozačima, besplatno možete pročitati veliki broj zanimljivih, interesantnih i korisnih tekstova, a za pomoć na putu ili savet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Svim vozačima želimo srećan put!